Deblokada pravosuđa i takozvana mjesta po dubini za Demokratski front su odvojeni procesi. Slaven Radunović podsjeća da su još prije mjesec u parlamentu najavili da će se i oni pitati prilikom izbora sudija i tužilaca. Nećemo dozvoliti da DPS sa svojim satelitima, tu između ostalog mislim i na SDP, tako je decenijama bilo, vrši pritisak i bira na najvažnije funkcije koje treba da služe borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, ljude za koje se poslije ispostavi da su nosioci organizovanog kriminala i korupcije i da ćemo mi da budemo prepreka tome i da će da dobiju glas samo oni koji za tako nešto ispunjavaju uslove. Na ponovljenu tvrdnju potpredsjednika vlade Raška Konjevića da DF nudi dvotrećinsku podršku za imenovanja u sudstvu i tužilaštvu, tražeći za uzvrat zadržavanje svog kadra na pozicijama po dubini, o čemu je lidere vladajuće koalicije navodno informisao premijer Dritan Abazović, Radunović ovako odgovara. Tačno je jedno da je SDP očigledno sebi uzeo u zadatak da učini sve što može kako bi do te mjere produbio jaz između stranaka pobjednica na izborima 30. augusta, da su buduće neke saradnje praktično nemoguće, što da otvara vrata njima da sa svojom minornom podrškom mogu da šire šovinističku i nacionalno-socijalističku politiku u Crnoj Gori. Kako je njima i šta je njima saopštio Dritan Abazović, neka kaže Dritan Abazović. Što se tiče nas, jedno je sigurno, mi ćemo se boriti za sve svoje ljude koji su zaslužili da ostanu gdje su. I to rade svi. A kako ćete se boriti? Pa jednostavno na način što ćemo da iznosimo činjenice, ništa drugo. Za navodno uslovljavanje DF-a ne znaju ni u DPS-u, ali poručuju kako će pomno pratiti sve što se dešava u vezi sa deblokadom pravosuđa. Nemamo informacije da li je Demokratski front tražio mjesta po dubini. Demokratska partija socijalista će u narednom periodu sa posebnom pažnjom i koncentracijom pratiti ove postupke. Koja mjesta u državnim preduzećima i institucijama traži DPS u ovoj partiji ne žele da govore, ali poručuju da su tu da pomognu. Nismo se gurkali da zauzmemo bilo kakve pozicije u izvršnoj vlasti, niti to danas činimo. Već smo spremni, ukoliko to bude neophodno i potrebno, da ono što je naš ukupni kadrovski potencijal, a vjerujem da i vi znate da je on i neđe najveći, s obzirom na to da jesmo najjača politička partija, najjači politički subjekt, stavimo na usluge institucionalne nadogradnje i pomoći sistema koji je razaran u prethodnom periodu od strane kadrova iz vlade Zdravka Krivokapića. Prema medijskim spekulacijama, DPS bi za podršku manjinskoj vladi mogao da dobije 30% mjesta po dubini, a navodno traže IRF, elektroprivredu, poštu, upravu za katastar i državnu imovinu, zavod za školstvo.